Specijalni rezervat prirode Peštersko polje se prostire na 3114 hektara. Od toga se jedan deo nalazi na teritoriji opštine Tutin, jedan deo na teritoriji opštine Sjenica. Na upravljanju je dato turističkoj organizaciji Sjenice. Što se tiče ovog područja, to je jedno od stvarno netaknutih predela u Republici Srbiji. Ima mnogo, bogato je florom i faunom koja se može naći retko gdje u svetu. Najviše je zaštićeno zbog ptica, od toga je preko 90 vrsta ptica se nalazi na crvenoj svetskoj zaštićenoj listi. Imamo labudove, kreks, odnosno prdavac, ušata ševa koja živi na uzvišenju, trojan koja možete vidjeti ovdje sa strane. Tu ćemo da izvršimo uspon. Trojan se nalazi na 1340 metara nadmorske visine i odatle je veoma lep pogled. Možete vidjeti cijelu Peštersku visoravan.